Ili vam neko sjedne ili vam ne sjedne, oni su mi sjeli. Jako ugodno, jako toplo, jako, jako je vruće. Jako ugodno, hvala vam najljepše. Šta imate u novom kastarki, možda planirate nešto ništa, sad sam prezauzeta, imam puno posla i ne, sad baš ništa, hvala. Dakle, još uvijek ste posvećeni porodičnim obavezama i čerci? Sad imam više obaveza nego ikada.